Ambasadori i generalni konzuli BiH iz reda srpskog naroda uputili su otvoreno pismo podrške predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku zbog, kako su naglasili, skandalozne odluke tužilaštva BiH da podigne optužnicu protiv njega kao predsjednika Republike Srpske. O detaljima pisma govorimo sa ambasadorkom BiH u Francuskoj Bojanom Kondić-Panić. Gospođo Kondić-Panić, dobro vam jutro i hvala vam što ste gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, hvala i vama. Jedan ste od potpisnika pisma podrške predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Zašto ste se odlučili na taj korak? Pa ukoliko se napadne najviša institucija jedne države, odnosno predsjednik Republike, napadnuto je cijelo društvo i mi kao neko ko predstavlja ovu državu smo osjećali zaista potrebu da stanemo i da damo punu našu podršku predsjedniku instituciji, prije svega predsjednika Republike Srpske, a i gospodinu Miloradu Dodiku, koji svojim djelovanjem je zaista samo pokazao da poštovanje institucija je prije svega i odbrana našeg ustava je prije svega ostalog. Upravo iz tog razloga smo zaista bili jednoglasni, jedinstveni u odluci da na jedan ovakav transparentan način uputimo jedno otvoreno pismo podrške predsjedniku Miloradu Dodiku, ali i da našim narednim djelovanjem upravo pokažemo da mi poštujemo institucije i da želimo o tome da informišemo i zemlju prijema u kojima se nalazimo. Kako vi i vaše kolege iz DKP ocjenjujete ovu optužnicu? Pa ocjenjujemo skandaloznom zaista i jednom situacijom u kojoj se pitamo dokad će srpski narod i Republika Srpska trpiti stalno neke napade i da ćemo mi morati da se borimo za našu slobodu. Tako da svakako smatramo da jedna ovakva optužnica je potpuno neutemeljena, skandalozna, ne možemo da uporedimo ni sa čim sličim što možemo da vidimo u nekim drugim zemljama. Smatramo da je ovo jedno djelovanje koje je najsličnije, kao što su svi ovih dana i pominjali, jednom kolonijalnom sistemu u kojem se ne poštuju institucije ni demokratski sistem koji se toliko propagira svuda u svijetu, ne poštuje se suverenitet jedne zemlje, ne poštuju se vladavina prava. Dakle, sve ono što bi trebalo da budu principi djelovanja jedne države je narušeno u ovom slučaju, tako da pitamo se dokle i gdje je kraj jednom ovakvom djelovanju. Da li su narušeni i određeni međunarodni akti ovom? Svakako, pod jednom od osnovnih tačaka Bečke konvencije o diplomatskim odnosima, tačka 41, govori o nemiješanju unutrašnje pitanja jedne države, ali pored toga vidimo da stalno od osnivanja i od postojanja i Bosne i Hercegovine dešava se da se strane države, da se međunarodna zajednica u kontinuitetu miješa unutrašnje pitanja naše države, ali u ovom slučaju u slučaju je otišao se još i korak dalje gdje se institucije naše države navode da uzurpiraju i da na jedan vrlo ružan način djeluju u smislu jednog urušavanja sistema u kojem mi djelujemo. Da li i u jednoj zemlji u kojoj sjede ambasadori i konzuli BiH iz reda srpskog naroda postoji i slična situacija da stranac nameće zakone, nameće odluke, smjenjuje, stavlja van snage zakone? To je nezamislivo. Zaista, evo, ja dolazim iz Francuske, jedne uređene zemlje, bar u tom nekom demokratskom sistemu. Potpuno je nezamislivo takvo jedno djelovanje. Ja prosto ne mogu da zamislim ni jednog ambasadora bilo koje zemlje koji bi smogao hrabrosti da predsjedniku jedne države, a da ne pričam da nameće bilo šta, a da ne pričam da ne poštuje odluke koje su donesene na jedan demokratski način od strane izabranih zvaničnika, dakle u jednom parlamentu, mogu samo da odobravaju i da se s tim slože privatno ili ne, ali u svakom javnom djelovanju jedno od osnovnih pravila je poštovanje zakona i zakonodavnog okvira zemlje prijema u kojoj se nalaze. Tako da ja zaista nisam čula i čini mi se da u modernim zemljama, pogotovo evropskim, poslije Drugog svjetskog rata zaista nije ni bilo nekog djelovanja koje može da uputi na jedno nametanje i djelovanje slično kolonijalizmu. Vi ste u pismu podrške osvrnuli se i na sankcije SAD-a i Velike Britanije i prema predsjedniku vlade Republike Srpske i prema srpskom članu predsjedništva i predsjedniku Srpske i predsjedniku Narodne skupštine i dali podršku rukovodstvu Republike Srpske, ili tako? Tako je, upravo smatramo i to jedno u nizu djelovanja koje ima za cilj urušavanje Republike Srpske, jer svjedoci smo i u nekim ranijim možda emisijama koje su bile na neku drugu temu, ali u kojima je također dovođeno u pitanje poštovanje Ustava Bosne i Hercegovine, poštovanje principa Dejtonskog mirovnog sporazuma, sve ono što bi dovelo do unitarizacije Bosne i Hercegovine. I upravo jedno djelovanje u smislu uvođenja sankcija
najvišem rukovodstvu jedne države bez ikakvog obrazloženja i bez dokaza govori samo o jednoj pristrasnom principu i jednoj načinu da određene zemlje želi da kroz svoje djelovanje daju podršku nekome na osnovu svog nekog ličnog mišljenja i nekih stavova koji sigurno nisu utemeljeni na pravdi, pravičnosti, jer upravo kakvu poruku šalju nama, Srbima, bez obzira na koju funkciju obavljamo i na koji način se osjećamo, dakle, ukoliko se napadaju konstantno najviše institucije naše države i ljudi koji smo mi izabrali da nas predstavljaju tamo, na koji način mi treba da se osjećamo u ovoj državi. Dakle, jedna veoma ružna poruka, neprijatna situacija i sigurno nešto što nikako ne dovodi u neku bolje stanje u Bosni i Hercegovini. Šta je uslovno rečeno zadatak svih vas ambasadora i konzula BiH i srpskog izreda srpskog naroda u narednom periodu kada je reč o ovom procesu i koliko svojim djelovanjem možete negdje i da ukažete na pravno nasilje koje se vrši ovdje nad Republikom Srpskom, nad njenim institucijama? Mi smo željeli upravo kroz to otvoreno pismo da taksativno navedemo koji su to sve načini na koji mi možemo kao neko ko predstavlja ovu zemlju da ukažemo u zemljama prijema koji su to sve tačke u kojima se narušavaju ustavni poredak i sistem Bosne i Hercegovine i upravo o tome želimo da u narednom periodu obavijestimo zemlje prijema i sve institucije. U suštini to je naš posao i to je nešto što mi svakako i redovno radimo u svim sastancima sa zvaničnim predstavnicima institucija u zemljama prijema. Mi govorimo o stanju i političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini, ne samo političkoj i ekonomskoj i nekim drugim temama koje su bitne, ali u ovom slučaju nam je veoma važno da objasnimo situaciju u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina, u kojoj se nalazi Republika Srpska i srpski narod, njene institucije, njeni zvanično izabrani predstavnici. Dosadašnje moje iskustvo koje sam imala svaki put pominjući situaciju u kojoj se mi nalazimo, nailazila sam uglavnom na iznenađenje i nevjericu veoma često da tako nešto se dešava i uvijek tražeći suprotni od sagovornika način da nekako to prikriju i na drugi način predstave. Međutim, sada je veoma jasno ovim djelovanjem da su narušene osnovne vrijednosti pravne države u Bosni i Hercegovini i sigurno ćemo u narednom periodu o tome informisati. Kako o stanju, kada je u pitanju takozvani visoki predstavnik Bosne i Hercegovine, način na koji on u stvari zaista nije legalno ni izabran, tako onda dalje sve druge stvari koje su ovdje ranije pominjane. Šta ako neko pokuša da vas spriječi u toj namjeri? Pa ja ne vidim zašto bi neko spriječio da govorimo o realnim stvarima i to jeste naš posao prvenstveno ambasadora, dakle da predstavljamo zemlju iz koje dolazimo i da govorimo o političkoj situaciji u kojoj se neko nalazi. Mi govorimo samo na osnovu zakona, zakonodavnog okvira u kojem se ova država nalazi i upravo tako da želimo da nastavimo i u narednom periodu. Dakle, ne vidim uopšte zaista šta bi neko imao protiv toga. Evo, na kraju ovog razgovora ja ću vas zamoliti da se osvrnete na podršku koju je predsjednik Republike Srpske ukazao, šef mađarske diplomatije Peter Szijjártó. On je odmah reagovao nakon podizanja optužnice, istakao da je na globalnom nivou toku hajka na političare koji zastupaju nacionalne interese. Koliko je važna njegova poruka? Veoma je važna svaka podrška i ta poruka govori u prilog svemu onome što mi osjećamo i na svojoj koži i što vidimo ovdje što se dešava u Republici Srpskoj. Ono što je osnovno jeste poštovanje principa suvereniteta i pravne države, poštovanje teritorijalnog integriteta svake zemlje, poštovanje ustava i ustavnog poretka svake zemlje, a ne samo onda kada to odgovara određenim svjetskim liderima ili kada to je njima u korist. Dakle, da podvučemo i one trenutke kada dolazi do narušavanja tog sistema i da kažemo zaista da smo mi ti koji želimo da poštujemo i ustav i ustavni poredak i da vodimo ovu zemlju putem napretka. Hvala vam, gospođo Kondić-Panić, na ovom razgovoru u jutarnjem programu. Hvala i vama.